I danas umereno oblačno, a magla koja je na pojedinim delovima grada i veoma gusta stvara osjećaj potpune oblačnosti. Temperatura danas od 1 do 10 stepeni. Duva slab vetar brzinom do 2 metra u sekundi i to uglavnom jugoistočnog pravca. Vazdušni pritisak je oko normale, što će usloviti stabilnije vreme u narednim danima. Sutra slično vreme, takođe sunčano sa pokojim oblakom, ali će se i sutra zadržati magla koja će stvoriti osjećaj potpune oblačnosti. Očekivana jutarnja temperatura sutra 5 stepeni, najviša dnevna 12. Osjećaj hladnoće mogao bi da doprinese i jak zapadni vetar koji će duvati brzinom 7 metara u sekundi, naročito u prepodnevnim satima. Nešto više temperature i sunce uticali su relativno povoljno na voćarske biljke, koje su nešto razvijenije ove godine ušle u zimski period, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Ovo su idealni uslovi da se uzmu pupoljci kod različitih voćnih vrsta, pogotovo kod onih voćnih vrsta gde počinje polako rezidva, a to je kod jabuke, kruške i šljive. Znači treba uzeti 150 do 200 pupoljaka, na osnovu toga uraditi potencijalnu rodnost, jer mi očekujemo, s obzirom na visoku rodnost u ovoj godini, da sledeće godine će biti manja rodnost i mora se obratiti pažnju na intenzitet rezidve. Tamo gde se na osnovu analize bude utvrdilo da je malo obrazovanih pupoljaka, onda treba ići sa malo prljavijom rezidvom. Tamo gde ima izuzetno mnogo pupoljaka, onda treba ići, znači, sa oštrijom rezidvom. Također, znači, u narednom periodu treba se polako pripremati za sadnju ukoliko vremenski uslovi budu mogući. U narednih 5 dana uglavnom umereno oblačno vreme sa kraćim sunčanim intervalima uz moguću pojavu magle. Od nedelje pogoršanje vremenskih prilika te nas očekuje i kiša uz blagi pad temperature vazduha. Jutarnje temperature u narednih 5 dana od 2 do 7 stepeni. Najviše dnevne temperature u Novom Sadu od 9 stepeni koliko nas očekuje u nedelju i ponedeljak do 13 stepeni koliko meteorolozi najavljuju za subotu. Danas je relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Opre se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima i asmatičarima. Mogući su glavobolja i osjećaj uznemirenosti. Preporučuje se umerena fizička aktivnost.